Petra. Bog. Dragi gledatelji i slušatelji, dobrodošli u sedmi Grizzly Office podcast. Za početak, uobičajeno, znam da vas davim, ali kliknite subscribe ili pretplati me i ono zvonce u donjem, gornjem desnom kutu da vas obavijesti kad izađe novi podcast. Malo smo tremu imali od tehničkih poteškoća, ali kad gledaš ovo sučeljavanje na Profi televiziji, nekak ti bude lakše, misliš si, ko smo mi amateri, možemo i mi griješiti ovaj. Tako da, nekako je trema prošla. Rekao sam da je ovo sedmi podcast, međutim, ovo je prva gošća podcasta, a do sad su sve bili muškarci. Moje prvo pitanje je bilo, mi smo zapravo nenamjerno diskriminirali žene. Koliko se u tom svijetu, u postotku, koliko se ta diskriminacija u poslovnom, medijskom, obrazovnom, znanstvenom i svakom drugom svijetu događa namjerno, a koliko je to plod neke slučajnosti, rekao bih? Da, hvala ti na pitanju. Ja sam, imala sam priliku malo razmišljati o tome i zapravo ne mislim da se radi toliko o toj nekakvoj slučajnoj diskriminaciji, niti nisam sigurna u postojanje baš tog pojma, koliko je zapravo poanta u tome da su muškarci više prisutni u javnoj sferi. Znači, mi smo tradicionalno društvo i ta javna sfera je uglavnom rezervirana za muškarce, dok je neka privatna rezervirana za žene. To se naravno počelo mijenjati s godinama, pa tako negdje krajem Drugog svjetskog rata, najviše zbog, znači, velikih ljudskih gubitaka, žene su počele stupati na tržište radne snage, na tržište plaćene radne snage, i dok smo tu nekako počele se boriti za tu neku našu ravnopravnost i tu smo postale aktivne sudionice, u privatnoj sferi se nisu događale promjene koje bi pratile promjene u javnoj sferi, i onda je došlo do toga da zapravo ti danas imaš žene koje su jako uspješne u onom što rade, ali zapravo one na raspolaganju imaju tih nekih 8 sati, gdje nakon tih 8 sati one moraju ići ponovno kući, moraju se skrbiti o svojoj obitelji, o domaćinstvu, i zato zapravo kad ti vjerojatno razmišljaš kog ćeš pozvati u goste, tebi se prvo javljaju neke osobe koje su najistaknutije u određenom području, i to su često muškarci zbog tog nekog viška vremena kojeg oni imaju zato što ne sudjeluju, recimo, ravnopravno u nekakvim kućanskim poslovima. Tako da mislim da se ne radi ni o slučajnoj ni o namjernoj diskriminaciji, nego čisto o nekakvoj dostupnosti. Statističko je zapravo. Pa da, zato što su, pokažem, da, prisutniji su, više ih je, i onda je zapravo lakše se njih sjetiti kada razmišljaš o nekom svom gostu. Evo, dakle, čuli ste ko je danas je povod razgovora. Da se iskupimo nakon 6 podcasta, ni manje ni više, pozvali smo u goste Petru Kontić, koja je voditeljica projekta Helpline udruge Babe. Znači, naša poznata udruga koja se bavi, kako bi definirala u dvije rečenice, čime se babe? Zaštitom ženskih ljudskih prava. Zaštitom ženskih ljudskih. Ne samo ženskih, nego zapravo svih marginaliziranih društvenih skupina. Recimo tako. Dobro, što učiniti kako bismo zapravo ljude osvijestili da bi muškarci i žene trebalo imati neke jednake početne pozicije u punom smislu te riječi, ne samo na papiru? Mislim da je možda za neke generacije već kasno, tako da se trebamo, to je onako najdosadniji mogući odgovor, ali zapravo edukacije i prevencija uopće takvog načina razmišljanja. Dakle, trebamo početi od neke najranije dobi. Mi u Udruzi Babe provodimo jako puno edukativnih aktivnosti u osnovnim i u srednjim školama. U vrtiće nas baš ne puštaju, a i ne smatramo da smo možda dovoljno kompetentne da baš radimo sa tako mladim ljudima. Ali da, zapravo od početka ih treba učiti da smo mi jedna. Zato što ne samo da učimo klince i klinke da smo mi nejednaki, nego ih ne učimo ni kritički promisliti stvari. I onda zapravo ono što vi njima prezentirate, oni to upijaju kao spužva i danas sutra izrastu osobe kakve jesu, koje zapravo imaju neurođene, ali znači oni su jednostavno prihvatili te neke stavove i vrijednosti bez razmišljanja, i onda zapravo smatraju kako nisu jednaki. I to je zapravo vjerojatno glavni problem. Koliko je uopće moguće utjecati na djecu? Mislim da ipak roditelji su ti koji ih odgajaju. Ja sam, na primjer, odrastao u toliko matrijarhalnoj obitelji da je meni sam pojam diskriminiranih žena zapravo na neki način bio stran. Većeg dijela života, mislim, nije to baš pohvalno, ali stvarno, ipak je čovjek kreiran i oformljen kroz roditeljski odgoj primarno. Pogotovo u Hrvatskoj, gdje na neki način ovo sve što nije dio roditeljskog odgoja je od uvijek bilo i ideologizirano i kompromitirano na neke druge načine. Koliko zapravo vi možete utjecati uopće na?
Pa sigurno da se ta primarna i najvažnija socijalizacija događa unutar obitelji. I zato mi ne možemo očekivati da ćemo mi sad odgojiti odjednom generaciju mladih ljudi koji će imati promijenjene stavove. Ali možete odgojiti generaciju mladih ljudi koji će onda to znanje prenositi svoje djeci i onda kroz neku smjenu generacija ćete vi doći do nekog ravnopravnog društva. To je sad više neka moja želja i ovako utopijsko razmišljanje nego što je možda izvedivo. Ali poanta je da vi vjerojatno ne možete utjecati sada, ako imate jednu edukaciju, imate 15 klinaca, nećete utjecati na svih 15. Ono što je nama najbitnije jednom kad mi uđemo u školu je da dopremo barem do dijela njih. I onda mi to smatramo zapravo uspjehom. Naša edukacija najčešće su zapravo, najčešća tema edukacija je nekakvo vršnjačko nasilje i još uvijek je klinicima to onako malo smiješno i oni ne razume zapravo sam opseg tog problema, ali vi na kraju tog nekog ciklusa edukacija imate od 15 klinaca njih dvoje, troje koji vama počnu postavljati neka pitanja i koji osvijeste razinu problema i samo to je zapravo uspjeh. Osim, znači, te primarne socijalizacije unutar obitelji. Mi sad živimo u digitalnom dobu gdje zapravo mediji i internet... I ovo je jedan način, naravno. Tako je, tako je. Isto igraju veliku ulogu u socijalizaciji djece i zato treba biti jako oprezan i kakav se sadržaj plasira na medijskim platformama. Teško je utjecati, ali može se i zapravo se trebamo truditi i da se stvari pomeću bolje u tom smjeru. Sama diskriminacija, ne znam, na radnom mjestu, u poslovnom svijetu, ipak, rekao bih, manje ozbiljan problem od nasilja prema ženama, od obiteljskog nasilja. Ti si voditeljica projekta Helpline udruge Babe. Možeš li nam reći o kakvom projektu je riječ? To je europski projekt, dakle mi smo dobili pare direktno od Europske komisije da provedemo projekt Helpline. Ideja je unaprijediti sustav podrške ženama žrtvama nasilja. Kad pričamo o sustavu podrške, onda se tu misli, dakle, na cjelokupan sustav koji uključuje i policiju, i sudstvo, i socijalu, medicinu, a i organizacije civilnog društva. I zapravo ideja je to sve napraviti kroz uspostavljanje temelja za pokretanjem besplatne nacionalne SOS linije. Radilo bi se konkretno o liniji koja je dostupna 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, koja bi bila besplatna i anonimna za pozivatelje i pozivateljice, dakle u skladu sa standardima Istanbulske konvencije koju smo mi kao država ratificirali i zapravo smo obvezni pokrenuti jednu takvu liniju. Kako to funkcionira? Što recimo primjerice neka žena ili svjedok nasilja prema ženi može očekivati s druge strane te linije? Ili to je kao zvati policiju ili to neki drugi sustav, drugačiji? Ne, drugačije. Drugačije, znači policiju se zove isključivo u trenutku kad vi želite zapravo prijaviti to nasilje. Na linije, tu liniju konkretno možete nazvati u trenutku kad niste još sigurni da želite prijaviti nasilje, nego vam samo treba pomoć i podrška. Mi u udruzi Babe zapravo imamo već jednu takvu liniju. Ona je do duše dostupna samo od 8 ujutro do 5 poslije podne, dakle za vrijeme trajanja radnog dana. I na nju se javljaju naše odvjetnice i psihologinja. I zapravo je jako bitno da žena u svakom trenutku ima podršku. Dakle, bilo da je ona došla do faze da želi prijaviti nasilje ili da samo želi s nekim pričati i podijeliti svoj problem. Ono što mi onda se trudimo je zapravo prvo pomoć ženi da osvijesti da je žrtva nasilja, ako ona to još nije osvijestila. Imate puno žena koje vas zovu misleći da one imaju probleme u braku. Znači, kao on sad viče na nju, on nju nekad udari, ona mora osvijestiti da je žrtva. Znači, to je nekakav nulti korak nakon kojeg se može ići dalje i onda je zapravo pokušati osnažiti da ona sama to nasilje prijavi policiji i na taj način prekine krug nasilja. Znači, vi ste zapravo tu da objasnite koji bi mogao biti sljedeći korak, kako se sama može najbolje pomoći. Tako je. Koji su to brojevi koje ljudi, žene, žrtve nasilja mogu nazvati? Broj udruge Babe, koji je ujedno i besplatan broj, je 0800-200-144. To je broj koji je, dakle, dostupan svakim radnim danom od 8 ujutro do 5 poslije podne. Naša partnerska organizacija Udruga za podršku žrtvama i svjedocima ima nacionalni pozivni centar i njihov broj je dostupan svaki dan od 8 ujutro do 8 navečer, a to je broj 116-006. 116-006. Tako je. Probat ćemo u Superu napisati dole brojeve da ljudi vide. Kako zapravo ljude osvijestiti da to može biti od presudne pomoći? Možda nekom, nažalost, na sreću spasiti život, ali nažalost dio ljudi ne shvaća o kakvim se zapravo opasnostima za žene radi u nekom određenom broju slučajeva.
Ono što mi često ponavljamo je da je jedna od tri žene žrtva fizičkog ili seksualnog nasilja. I često se dogodi da mi to samo govorimo jedna od tri. Znači tu sjede tri žene na ovom kauču i jedna bi bila žrtva nasilja. Tako je. I to je potrebno, znači potrebno je osvijestiti ljudima koliko je to zapravo često. Dakle, jedna od tri žene. Da se radi o nekom drugom puno manjem problemu, mislim da bi interes čak i bio veći. Da se taj problem riješi, ali ovako nekako mi se ponašamo kao da to nije nekakav big deal, a fakat je, mislim, jedna od tri žene je zbilja jako puno žena i naravno da je potrebno raditi na tom problemu, da je potrebno učiniti sve što se može da se pomogne tim ženama. Mi to radimo na način da im pružamo, dakle, direktnu pravnu i psihološku pomoć i podršku, a ljudi koji su svjedoci nasilja to mogu učiniti tako da, znači, nazovu te linije koje smo sad već spomenuli i da dobiju savjete kako zapravo pomoći toj ženi. Zašto ljudi to ne rade u Hrvatskoj? Misle, neću se ja miješati, to je njihov brak, to je njihov život. Zato što je kod nas nasilje još uvijek unutar četiri zida, pa i naša bivša ministrica Murganić je rekla da je nasilje nešto što je unutar obitelji i to treba ostati unutar obitelji. Nasilje nije privatna stvar, to je javna stvar. Nasilje je temeljno, kršenje temeljnih ženskih ljudskih prava. I kao tako ona nikako ne može... I općenito ljudskih prava, naravno, da, događa se i suprotno. Apsolutno. I kao tako ona ne može ostati unutar četiri zida, nego to treba, to je znači javno pitanje, javni problem u kojem mi svi trebamo razmišljati kako ga riješiti. Jasno, vi štitite prava žena, to vam je primarni interes. Pretpostavljam da taj broj može nazvati neki muškarac koji je žrtva nasilja. Znači, naše savjetovalište, dakle, mi imamo pravno i psihološko savjetovalište, ono je otvoreno i za muškarce i za žene. Dakle, za sve građane i građanke Republike Hrvatske, ali i strance i strankinje koji se zateknu na teritoriju Republike Hrvatske u trenutku kad su im prekršena nekakva ljudska prava. Dakle, mi smo otvoreni za sve. Statistika kaže da je otprilike od ukupnog broja žrtava nasilja 85% su žene i zbog tog visokog postotka mi smo zapravo više usmjereni na rješavanje problema nasilja prema ženama, ali svakako da bilo koji muškarac koji je žrtva nekog od oblika nasilja može zatražiti pomoć na našim telefonskim linijama. Pretpostavljam da takve linije na zapadu i razvijenim zemljama već egzistiraju duži niz godina. Da. To je uobičajeno. Ovisi od države do države. Mi smo u sklopu projekta Helpline imali priliku posjetiti liniju u Beču. Uh-huh. I Beč je jedan primjer jako dobre prakse. Oni zapravo na području cijele Austrije imaju četiri linije. Oni imaju liniju samo za pomoć ženama žrtvama nasilja u sportu. Šta je kod nas nešto... U sportu? Da. Znači, to na terenu se ljudi potuku ili kako? Pa kao ako imate problema sa trenerom ili... Aha, da dolazi do vjerojatno i seksualnog zlostavljanja žene. Da. Ili nekim od svojih kolega ili slično. Znači, nama je to toliko daleko da uopće ne možemo ni razmišljati o tome. Ili kako izgledaju, znači, njihove premise u kojima se nalaze te linije, onako kao svemirski brodovi neki, mi se tu ne znamo ni snaći, ali smo zapravo imali priliku, kažem, tijekom studijskog posjeta baš onako puno naučiti od njih, to smo se fino zapisali na papir i nadamo se djelovati u tom smjeru. Jednog dana stremite tim ciljevima. Naravno, treba uvijek stremiti razvijenim državama koji su ispred nas u tim nekim sferama. Zanimljivo je samo kako oni u Beču zapravo na toj liniji pružaju pomoć na nekoliko jezika, jedan od njih je hrvatski, zbog jako puno naših... Otak, Ringi, onaj dio, to se bivša Juga, vjerojatno su oni tamo malo nasilni. Da, na hrvatski, srpski, bosanski. Da, hrvatski, srpski, mir i dobro, kažu, sad dolazi vrijeme blagdana, bombardiranost, naravno, i marketinškim porukama, što legitimno ljudi žele prodati više usluga i robe, ali koliko zapravo u stvarnosti i prema iskustvu vas iz udruge Babe, to zaista je mir i dobro i jedan topli obiteljski blagdan, a u kojem postotku se zapravo dovodi zbog raznih faktora i do eskalacije nasilja obiteljskog baš u ovo doba Božića i Nove godine. Pa da, tako je, nekako si već i ti dao odgovor na to pitanje. Nama telefon najviše zvoni nakon Božića i Nove godine. Tad se obitelj okupi na jednom mjestu. Oni jako dugo vremena provode u istom prostoru, što možda inače nije praksa. Ne idu na posao, ne razdvajaju se, pa bude tu i alkohola, tako da neko naše iskustvo kaže da je postotak nasilja, znači najčešće se to događa u nekim obiteljima gdje je već se i prije događalo nasilje, ali ono se intenzivira tijekom tih novogodišnjih i božićnih praznika i općenito svih tih praznika i blagdana kad je obitelj na okupu. Znači, u dobro vrijeme smo snimili podcast da ga možemo emitirati, upozoriti ljude da naravno nema alternativu izbjeći možda nasilje, nažalost, ali mogu si sami sebi pomoći. Da, žene kojima se to dogodi za vrijeme ovih praznika. Spomenuli su ministricu, ona je bivša ministrica Murganić,
U nekim svojim istupima si na neki način kritizirala određene državne institucije. Što bi ti konkretno ili udruga Babe, kada bi dobila ingerencije ili mogućnost izbora, prvo promijenila, potaknula u određenim institucijama, kako zapravo poboljšati taj sustav zaštite žena? Ja bi samo na to pitanje mogla odgovoriti sat vremena. Pa imamo vremena, ovo je podcast, nije ovo televizija. I super mi je to pitanje zato što da, baš imam jako puno nekih prijedloga rješenja, ali dobro, ajde za početak. Čisto da spomenem da smo znači u okviru projekta Helpline, da se vratim na njega. Mi smo proveli istraživanje, dakle, kroz 7 fokus grupa u različitim sektorima unutar sustava podrške ženama žrtvama nasilja. Cilj tih fokus grupa je bio zapravo detektirati probleme unutar svakog pojedinog sustava i to smo mi donekle i uspjeli. I sad neki generalni problem je zapravo nedostatak međusektorske suradnje. Vi kad pričate sa policijom, oni će naći razloge da okrive centar za socijalnu skrb, onda pričate sa zaposlenicima, zaposlenicama centara, pa oni krive sudstvo, zapravo samo tu se prebacuje loptica. Prebacivanje odgovornosti. Tako, prebacivanje odgovornosti i zapravo ono što njima svima nedostaje da ih se nekakve specijalizirane edukacije gdje se njih sve stavi na jedno mjesto i kao hajmo sad ozbiljno pričati o problemu nasilja i šta svatko od nas može napraviti, šta možemo mi zajedno. To je jedan problem. Drugi problem koji bi ja svakako istaknula je neujednačenost sudske prakse. I to je nešto što je zbilja jako bitno i u Hrvatskoj jako očito. Dakle, isti slučaj na sudu u Zagrebu, počinitelj može dobiti 2 godine zatvora, dok će za taj isti zločin ista osoba dobiti u Splitu 6 mjeseci zatvora. Znači, to je nešto što je nedopustivo, što se ne bi trebalo događati. Onda sad, ako ćemo ući onako unutar svakog pojedinog sektora, ono što je zapravo meni bilo jako zanimljivo, a o čemu ja nisam prije razmišljala, to jest prije mi nije prošlo kroz glavu, je kako zapravo žene žrtve nasilja koje dođu na hitnu prijaviti nasilje, one nemaju nikakvu zaštitu. Znači, ta žena uđe u prostor hitne pomoći, ona dođe na šalter, ona dok priča svoj problem, dok prijavljuje nasilje, nju čuju apsolutno svi drugi pacijenti. Pogotovo u manjim sredinama, ja pretpostavljam to veliki. I onda se, znači, oni u hitnoj službi, oni se zaprimaju po redoslijedu hitnosti. Znači, ako toj ženi u tom trenutku nije ugrožen život, ona će možda sat, dva čekati da dođe na red. Ona to čeka, znači, u javnoj čekaonici, gdje počinitelj može u bilo kojem trenutku ući, posebno što kažeš ako se radi o nekim manjim sredinama, pa sad on zna gdje je ona otišla. I mislim da ono što je jako bitno da bolnice ili barem hitne službe imaju zaštitare ili zaštitarke, te da imaju poseban prostor u kojem žene žrtve nasilja mogu čekati i bilo bi sad idealno kad bi u toj posebnoj prostoriji dok čekaju da budu primljene zapravo imali nekakvu psihološku pomoć. Jako je puno stvari tu koje treba mijenjati. Mi nemamo toliko loše zakone koliko su zapravo njihova implementacija i provedba je izuzetno loša. Ono što je jako teško i nama kao udruzi je, na primjer, doći do sudaca i sutkinja. Oni se često ponašaju kao nedodirljivi u smislu da su nekako pri vrhu tog samog sustava podrške i kao da oni sve znaju. I onda kad vi čak i date se od sebe, organizirate tako nekakve multisektorske edukacije, teško je doći do njih, a oni su jako bitna karika u sustavu podrške i zbilja im je potrebne su im edukacije. Što se tiče policije, tu bi trebalo raditi na nekakvim edukacijama za veću senzibilizaciju. Mislim, svašta. Ja evo ne mogu uopće sad reći konkretno jednu stvar, jer toliko toga u sustavu ne valja da ono... Ne znaš gdje bi počelo. Ne znam, da. Pa upravo su donesene izmjene zakona o zaštiti od nasilja u obitelji. Hoće li one imati učinka ako se ne promijeni sam pravosudni sustav prije svega? Pa to mislim, da, kažem, nije zakon bio toliko loš ni prije. Bile su izmjene Kaznenog zakona i bile su izmjene, izbačeno je, znači, spolni odnošaj bez pristanka će biti izbačen iz zakona, ostaje samo silovanje. Tu su neke promjene koje su bile preko potrebne, do kojih će doći i ja to apsolutno pozdravljam. Ali mi i dalje imamo jako velik broj silovatelja koji ne budu optuženi zbog toga što mi kao društvo često tražimo, kako se kaže, victim blaming, znači često okrivljavamo žrtvu, pa onda je, kad ta ista žena koja je preživjela silovanje dođe na sud pa je pitaju koliko je seksualnih partnera imala prije, koliko je piva popila tu večer, kak je bila odjevena. To su stvari koje su potpuno irelevantne u trenutku kad je ona žrtva silovanja. Znači, treba promijeniti kolektivnu svijest, treba promijeniti cijeli sustav, pa će onda te promjene zakona zapravo imati više smisla.
Imali smo zapravo konkretan primjer, mislim da je bilo u Zagrebu, da je zbog nerada sutkinje, ne znam, na nekih 90-ak slučajeva otišlo u zastaru i ti su zapravo obiteljski nasilnici prošli nekažnjeno. To je zapravo uvod u sljedeće pitanje. Često i same žene kad dođu, zapravo pričali smo, sad spomenuli smo bivšu ministricu, ali ona nije naravno iznimka. Kad dođu na poziciju nekakve moći gdje bi mogle pomoći drugim ženama, zapravo zaborave na to, ne, one dođe do te solidarnosti neke što bi se zapravo na neki način očekivalo. Da, solidarnost je svakako nešto što nedostaje. Međuženska solidarnost, međugeneracijska, međuljudska solidarnost. Ono što je jako bitno da kad vi, sad mi gledamo, ne znam, te žene koje su na poziciji moći u Hrvatskoj, to su žene koje dolaze većinom iz nekih konzervativnih stranaka i onda vam na kraju dana uopće nije bitno jel se radi o ženi ili o muškarcu, zato što one dijele isti sustav vrijednosti. Tako da dok god su nama nekakve konzervativnije opcije na vlasti, nama je potpuno sve jedno jesu li to žene ili muškarci, mislim, realno. Baš nekako svakim odgovorom mi daš uvod kao sljedeće pitanje. Zapravo, ne hoćete pitati gdje je Hrvatska u odnosu na druge zemlje nove Europe, govorit ćemo o bivšoj istočnoj Europi, od Baltika do Jadrana i Crnoga mora, ne znam kako se prije govorilo. Imamo neke pozitivne primjere ženske emancipacije, imamo i niz zemalja gdje je ta konzervativna revolucija, rekao bih, negativno utjecala na ženska prava. Mislim da ipak Hrvatska bolje stoji od nekih drugih zemalja. Ne znam kakva su tvoje iskustva i tvoje mišljenje. Pa zapravo, mislim, jako je teško sad točno Hrvatsku pozicionirati na toj nekakvoj ljestvici, zato što puno je tu faktora, znači, dobro sad ti pričaš o nekakvoj novoj Europi, recimo mi ako pričamo, ja sam spomenula Beč, ali oni isto imaju jako visoku stopu femicida, dakle ubojstva žena, unatoč tomu svemu što imaju puno bolje i zakone i sustav i sve, nasilje je i dalje prisutno. Srbija je donedavno imala besplatnu SOS liniju koja je bila na nacionalnom nivou dostupna, ja nisam sigurna jesu li, bilo je govora o ukidanju te linije, pa nisam sigurna, tako da što se toga tiče, Srbi su, iako nisu ratificirali Istanbulsku. Da, mislim da su čak zapravo Srbi ratificirali Istanbulsku, to bi trebalo provjeriti. Potpisali jesu, moguće da su je ratificirali, ali kažem, oni su opet bili u tim nekim stvarima napredniji od nas. S druge strane, mi imamo nešto drugo bolje. Tako da je to, sve to isprepleteno i jako je teško sad točno reći mi smo tu i tu u odnosu na druge. Koliko je zapravo su prava žena vezane uz druga manjinska prava, uz prava homoseksualaca i seksualnih manjina, uz prava nacionalnih manjina? Da li postoji nekakva zapravo špranca po kojoj unapređenje određenih prava unapređuje prava svih manjina? Pa to je nekako sve, znači, vuče jedno drugo. Znači, kad pričamo o nekim marginaliziranim društvenim skupinama, onda se mi svi nekako skupimo na isto mjesto i sad mi svi razmjenjujemo neka naša iskustva i borimo se za naša prava. Nisam sigurna da postoji sad točno neka uzročno-posljedična veza, to ne znam, ali sigurna sam u to da, ne znam, s obzirom da su žene isto, recimo, marginalizirana društvena skupina, ako nam danas sutra date veću vlast, mi ćemo se prve sjetiti homoseksualaca i pokušati pomoći njima da se i oni izbore za svoja prava. Tako da možda u tom kontekstu to zapravo se nadovezuje jedan na drugo. Pitam zato što, recimo, manjinska prava u Hrvatskoj su ipak na neki način kroz politiku povezana, zato što manjinska stranka sudjeluje u vlasti. Jeste li razmišljali da se žene organiziraju i naprave nekakvu platformu? Ili bilo takvih primjera uopće u Hrvatskoj? Ne pada mi sad na pamet. Misliš platformu? Da se politički naprave nezavisnu listu žena ili stranka. Bila, mislim, neka stranka žena. Pa, ali sve to nešto. Ili je bolje zapravo kroz žene na nekim pozicijama moći pokušati promijeniti stvari? Pa sigurno bi bilo to bolje. To bi bilo bolje, jer, mislim, automatski kad se onako nađe puno žena na istom mjestu, pa ako još spomenemo riječ feminizam, onda svi onako zaziru od toga i svi misle da smo neke vještice i da sad mi želimo oduzeti muškarcima neka prava, i to je ono što ja zapravo uvijek pričam kako feminizam znači tu nekakvu socijalnu, političku, pravnu i ekonomsku jednakost muškaraca i žena, i ta jednakost nije pita, znači da se to sad dijeli, ako mi uzmemo više komada, vama ostaje manje. Dakle, mi samo želimo imati jednaka prava, dakle da muškarci imaju prava koja su im zajamčena sad zakonom i svim ostalim, koja oni imaju, i da žene imaju samo takva ista prava i onako, kao, sve fajn. Ali, da, mislim, često ja imam priliku tako kad malo pričam o feminizmu i kad uđem dublje u tu temu, a ne dopuštam se to često jer nemam fakat živaca,
onda se dogodi da mi neko krene pričati da, ali muškarci su fizički jači, pa smo mi različiti po tome, muškarci se bolje snalaze u prostoru, žene mogu ostati rudne, muškarci ne mogu. Danas je to nebitno, postoji na mobitelu kompas pameti. Da, jasno, to su neke biološke razlike, one kao takve postoje i feminizam ni u jednom trenutku ne ulazi u te biološku različitost, znači to je nešto što je tako i tako je i ostavljamo po strane, znači politička, ekonomska, pravna i socijalna jednakost muškaraca i žene, ono čemu mi stremimo. Da. Što se politike tiče, zapravo, nedavno sam čitao jedan tekst u kojem je zapravo rečeno da je zadnjih, znači neki okvir od 50-ak godina, što je možda malo više od generacije nekakve ljudske, imali smo zapravo praktički vođa masopa koja je bila žena, Savka Dabčević Kučar, 80-ih je premijerka bila Mirka Planinc, predsjednica vlade, sad imamo predsjednicu, imali smo i premijerku Jadranku Kosor, imamo predsjednicu koja je žena. Misliš da ipak, mislim, onako, meni je jasno, mislim, neki su rekli kao, aha, crnac je bio predsjednik Amerike, ergo sad više nema diskriminacije crnaca u Americi. Jasno da je to pojednostavljena i malo bedasta vizija svijeta, ali ipak može se reći da ipak žene sudjeluju u javnom životu. Rekli sam odmah na početku da je, definitivno, i kroz ovaj podcast smo shvatili da nema tu nekog ekvilibrija. Kako napraviti taj, kako još, kojim još politikama, kojim, jer primjerice u realnom sektoru vi ne možete propisivati kvote. Da se malo i hvalim, pošto sam se na početku kritizirao tvrtku, mislim, mi recimo primjerice u Grizzlyju, imamo praktički, svi su žene, ali nije nam nitko rekao iz države, iz vlade, nije niko propisao zakonom da moraju biti žene. Mi smo uzeli žene jer su sposobnije, jer su se pokazali boljim radnicama, konkretnijima, pismenijima, pametnijima i došli smo tu i tu jesmo. Je li možda, je li zapravo društvo i razvoj možda i prije tih svih zakona koje propisuju kvote, ne znam, u politici, pa se onda one ne poštuju, pa stranke plaćaju penale. Ja mislim, moje poslovno iskustvo je da su ove nove generacije žena, pa čak bi rekao onako malo i superiornije frajerima. Šta, kako je tvoje iskustvo? Meni je super slušati ovako kako ti to pričaš, ali moje iskustvo je neko drugačije. Znači, da, jasno, dolazi, jasno. Nama dolazi, ne, razumijem ja točno tvoju poziciju, nama dolazi jako puno žena koje su diskriminirane prilikom opće razgovora za posao. I to je veliki problem. Dakle, doslovno prije tjedan dana mi friend priča kak su njegova firma je raspisala natječaj za posao, došla je žena koja je zadovoljila sve uvjete, oni su je željeli zaposliti, onda ona pitala, a jel smijem ja uzeti bolovanje ako mi dijete bude bolesno? I onda su oni rekli, pa naravno da, zašto to pitaš? Pa zato što su mi u prethodnoj firmi rekli da ako uzmem bolovanje zbog djeteta, da ću dobiti otkaz. I to je onako svakodnevnica. Svakodnevnica. Jako je puno poslodavaca koji zapravo iz tih razloga, žena će otići na porodiljni, žena će otići na bolovanje zbog djeteta, ne žele uzimati žene zato što smatraju da je to trošenje njihovog novca i vremena njihovih resursa, dok s druge strane svi bi željeli da ima više mladih Hrvata i Hrvatica, ali da žene ne idu na porodiljni, nego nekako da mi to... Da rode za vrijeme radnog vremena i odmah... To bi bilo idealno, da mi to samo obavimo i nastavimo dalje. Tako da ta diskriminacija je još uvijek jako prisutna i postoji nešto što se zove efekt staklenog stropa. Znači, ne postoji nigdje pisano pravilo da žena ne može biti na čelu neke firme, dakle. Ali kao... Ali u praksi... U praksi nije tako. Ti, znači, kroz stakleni strop ti vidiš taj vrh do kojeg ti ne možeš doći. Zato što, jeli, ne znam, to sam isto rekla, muškarac možda može ostati duže na poslu, raditi preko vremena i slično, što se žena ne može dozvoliti, jer u trenutku kad vrtić zatvara, ona mora otići pokupiti dijete, jer najčešće su žene te koje brinu o djeci, ali i o drugim ovisnim članovima obitelji. Tako da zapravo, koliko god se naoko čini da mi možemo sve što želimo, jer nam nitko ništa ne brani, zapravo nam onako društvo i društvena svijest to na neki način i brani. Da, pa mislim, jasno je iz neke pozicije, čak i razumijem, ružno je to reći, ali definitivno moja poruka poslodavcima je uvijek uzmite boljeg radnika, bolju zaposlenicu u ženskom rodu, nikad nemojte diskriminirati, jer kroz neki, ako računaš na nekog, na neki neko duže razdoblje, 5, 10, 20 godina, mislim da to što je neko 10, 15, 20% bolje je zanemarivo u odnosu na to što, bože moj, baš to, mislim, neko mora, nažalost, još mi muškarci, iako mi je malo ovako trbušić, ne možemo rađati, pa neko mora i to raditi. I definitivno, ono, moja poruka bi bila ovim novim generacijama. Jasno je da je naša industrija specifična, tu nema manualnog rada, intelektualni je, ali ono, barem koliko ja vidim u ovoj industriji tržišnih komunikacija, koja nije baš zanemariva brojem i u kojoj su prilično ok plaće, mislim da su žene ono fakat prešišale. A možda to zato što su to te neki novi poslovi koji idu u sa digitalnim dobom, pa onda nema te neke diskriminacije i koja postoji od prije, kao što je u nekim drugim sustavima koji su stari,
pa gdje se točno zna, ne znam, da su žene čistačice, muškarci doktori. Da, treba modernizirati zemlju pa će doći onda i žene na red da vode sustave. Za kraj, koja je budućnost ženske NGO scene i kako će se razvijati ženska prava u Hrvatskoj? Jesi ti ipak na neki način pozitivna? Recimo sljedećih 10-15 godina. Zapravo jesam. Što se tiče ženske NGO scene, sam jako pozitivna. Zato što poznam onako hrpu svojih kolegica koje su tu generacijski malo mlađe, malo starije od mene, koje imaju toliko volju, toliko znanja, toliko želje da nešto promijene. Tako da što se toga tiče, apsolutno se ne bojim. Posebno uz neku podršku starih generacija koju imamo i naših mentorica. Tako da što se tiče NGO scene, to sam sigurna da će iz godine u godinu biti samo bolje i bolje. A sad, hoćemo li mi uspijevati u onome što radimo, hoćemo li provesti neke naše ideje u djela, to mi je jako teško predvidjeti. I ima dana kad sam jako pesimistična, ima dana kad sam malo optimistična, ali vrlo teško da mogu sad ja neku tebi tu sad izgledati. Nemaš kristalnu kuglu, jasno, ali... Nemam, bojim se, nadam se da će ići u boljem smjeru, a onda se dogodi nešto zbog čega pomislim da smo se vratili 10 koraka unazad, pa ponovno se dogode jedna do dvije dobre stvari, tako da stalno smo nekako... Dva koraka naprijed, jedan nazad. A to je vjerojatno tako u mnogim sferama. Ljudi se na neki način osjete isfrustriranim, željeli bi da se stvari brže razvijaju, ali ne da, može. Da, to je problem zapravo, što sve te neke promjene i do kojih je došlo do danas, one se odvijaju jako sporim tempom i onda je to ono što te frustrira kad ti zapravo jako, jako puno radiš na nečemu. Ja sam recimo konkretno u udruzi Babe neke 4 godine i u te 4 godine se jesu dogodile promjene, ali to su promjene koje bi se uz dovoljnu političku volju mogla dogoditi u 2 tjedna. Uh-huh. A one se događaju kroz 4 godine. Tako da to onda malo onako frustrira i rađaju se te neke negativne emocije, ali ne odustajem. Ne odustaješ. Sjajna poruka za kraj. Hvala ti, Petra, bilo je vrlo sadržajno. Malo smo brzi bili, ali mislim da je bilo ono... Znači ja brzo pričam. Pa to je okej, okay. Mislim, to je okej. Okay. To je ipak ova nova generacija, ne gledaju podcaste, ono, ljudi od 70 godina, čast izuzecima i pozdravljam ih. Ali mislim da su saznali puno korisnih informacija i puno ti još jednom hvala. Doviđenja, pogledajte još jednom ono što sam rekao na početku, pretplatite se, stisnite zvono i do gledanja.